crkve i vernici koji poštuju Gregorijanski kalendar sutra obeležavaju Uskrs, praznik kojim se slavi Hristovo vaskrsnuće. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ove godine otpočeće sa jednim od većih projekata pod nazivom Projekat za unapređenje voda, koji se odnosi kako na pijaću, tako i na otpadne vode. Pomeranjem kazaljki na časovnicima za 1 sat unapred, u nedelju 31. marta u 2 sata ujutru počeće letnje računanje vremena. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode konačno su zabeležili pobedu na svom terenu. Savladana je ekipa Novog Pazara i to rezultatom 2:0. Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Pratite Infoblog i Eko televizije. Ja sam Srđan Oman. Crkve vernici koji poštuju Gregorijanski kalendar sutra obeležavaju Uskrs, praznik kojim se slavi Hristovo vaskrsnuće. Najveći praznik hrišćanstva, dan uskrsnuća Isusa Hrista, sutra proslavljaju katolička, protestantska i brojne manje hrišćanske crkve zapada. Uskrs je najveći hrišćanski praznik. Pripreme za Uskrs i u zapadnom i u istočnom hrišćanstvu počinju postom. Prema hrišćanskom verovanju, Isus Hristos je osuđen u četvrtak, razapet na krstu u petak, a u nedelju je vaskrsnuo. Čestitku povodom uskršnjeg praznika svim vernicima uputio je biskup Ivan Penzeš. Kršćanska braćo i sestre, slaveći uskrsnuće gospodinovo, sjetimo se da smo s njim suuskrsnuli. On nas je svojim duhom obdario. To je životvorni duh, on sve čini novo u godini vjere s novim papom. Njemu se povjerimo, neka promijeni naše srce da počnemo misliti misli mira, ljubavi i sloge među svim ljudima na svijetu. Želim svima mir i blagoslov od uskrslog spasitelja, otkupitelja. Sretan Uskrs! U ime Srpske pravoslavne crkve svim subotičanima koji slave Uskrs po Gregorijanskom kalendaru čestitku je uputio prezviter Dragan Stokin. Bilo bi dobro i preporučljivo da zaista preispitujemo sebe, da preispitujemo svoje životne stavove, da razlučimo, dakle, šta jeste istinski motiv za radovanje, da prepoznamo radost, da prepoznamo taj impuls, da prepoznamo tu iskru koja čoveka, dakle, čini da predukušava sve ono za što je sazdan, gde je prizvan, a to je zaista život večni, život bez bola, patnje i uzdisanje, kako kažu u jednoj od crkvenih pesama. To je ono za čim čezne svaki čovek, sve što je manje od toga čoveku je malo, sve što je manje od toga čovek ne prihvata kao dovoljno za svoj smiraj, za svoj mir, za svoju radost i sreću. Dakle, eto, s ovim najdubljim, iskrenim, dakle, porukama, ja želim braći i sestrama koji slave, dakle, Vaskrs, odnosno Uskrs, sada u nedelju, čestit i blagosloven praznik Hristovog vaskrsenja, pa da da Bog da svi prepoznamo taj Božji priziv i poziv i da se nađemo upravo tamo gde nas On priziva svim bićem svojim. Bog blagoslovio, neka je zaista Bogom ukrepljen, Bogom ispunjen život svakog čoveka do kraja veka i sveta. Amin. Sveštenstvu i svim vernicima koji slave dan Hristovog uskrsnuća po Gregorijanskom kalendaru, gradonačelnik Modest Dulić je poželeo da najznačajniji hrišćanski praznik proslove u miru i radosti. Najiskrenije vam želim da najznačajniji hrišćanski praznik, dan Hristova uskrsnuća, proslavite sa svojim najbližima u radosti i miru, slozi i toleranciji. Neka nam praznik Uskrsa pruži snagu da zajednički prevladamo sva iskušenja današnjice. Uskršnja poruka neka nam bude putokaz i smernica da u hrišćanskoj ljubavi
sačuvamo zajedništvo i međusobno poštovanje. Želim vam prijatne uskršnje praznike. Svim sugrađanima i sugrađankama koji u nedelju slave Uskrs, predsjednica Skupštine grada Marija Ken-Šolja je poželjela da najveći i najvažniji hrišćanski praznik proslave zajedno u miru i slozi uz veru u nadu u bolji život. Svim vernicima koji slave Uskrs, od srca želim da ovaj najznačajniji hrišćanski praznik proslave u ljubavi, slozi i međusobnom razumijevanju. Povodom predstojećih uskršnjih praznika, predsjednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić uputio je čestitku svim poglavarima, sveštenstvu i vernicima koji ovaj praznik proslavljaju po gregorijanskom kalendaru. Želim vam da praznične dane provedete u duhovnom miru, zdravlju i u nadi uz međusobno razumevanje i uvažavanje, navodi Pajtić. A predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor čestitao je predstojeći Uskrs sveštenstvu i vernicima crkava i verskih zajednica koje ovaj veliki praznik proslavljaju po gregorijanskom kalendaru. Svim vernicima želim da ovaj veliki hrišćanski praznik provedu u krugu svojih najmilijih i u duhu ljubavi, mira i međusobnog uvažavanja. Neka nam vrati veru u bolju budućnost i podsjeti na važnost negovanja moralnih vrednosti, međusobnog poštovanja. Srećan Uskrs, poručio je pastor. Socijalno ugroženi građani sa statutom energetski zaštićenog kupca od 1. aprila će imati pravo na besplatne količine struje i gasa. Građanima koji steknu statut energetski zaštićenog potrošača, na računima za struju će biti prikazano koliko će manje struje plaćati pošto će kod elektrodistribucije biti evidentirani da imaju pravo na tu beneficiju. Socijalno ugroženi građani treba da se preko socijalnih ustanova u lokalnim samoupravama prijave za tu pomoć i uz dokaze da su socijalno ugroženi dobit će status energetski zaštićenih kupaca koje će važiti godinu dana i posle tog roka se mora obnavljati. Prema uredbi o energetski zaštićenom kupcu, očekuje se da će oko 350.000 energetski zaštićenih siromašnih potrošača imati pravo da dobije između 120 i 250 kWh besplatne struje mjesečno, u zavisnosti od broja članova domaćinstava, kao i od 35 i 75 kubnih metara gasa mjesečno tokom grejne sezone. Pravo da steknu statut energetski zaštićenog potrošača imaju domaćinstva sa jednim članom koja mjesečno primaju do 12.900 dinara, porodice sa dva ili tri člana koja zarađuju od 18.786 dinara mjesečno, četvoročlane i petočlane familije sa zaradom do 24.672 dinara i domaćinstva sa šest ili više članova koja primaju do 30.558 dinara mjesečno. A svi vozači koji su pre 5 ili više godina ugradili plinske uređaje u automobile i dobili atest za tečni naftni gas, sistem morat će ponovo da dobiju atest da bi mogli da registruju svoje vozilo. Svi oni će biti izloženi i dodatnom trošku od minimum 6.000 dinara. Toliko košta ponovni atest i nova kontrola plinskog uređaja. Poseban problem bit će u tome da li će ovlašteni centri za ispravnost vozila imati dovoljno kapaciteta da izvrše atestiranje plinskih uređaja. Zakonom o bezbednosti saobraćaja predviđeno je jasno da vlasnici vozila koja imaju i gasni pogon moraju da u roku od 5 godina dovezu vozilo na periodičan pregled. Ti uređaji i vozila koja imaju tečni naftni gas moraju da se pregledaju u datom roku, ali ne dužem od 5 godina, istakao je rukovodilac Centra za tehničku ispravnost vozila Fakulteta inženjerskih nauka u Kragujevcu, Radivoje Pešić. Prema njegovim rečima, jedno vreme su čak i vozila sa tečnim naftnim gasom uređajima ugrađenim pre 20 godina prolazila tehnički pregled, iako je takva boca realno bila prava bomba na putu. Agencija za saobraćaj samo je naložila da se zakon poštuje i kontrola mora da se izvrši. Pešić kaže da je jedna plinska boca pod pritiskom od 30 bara i da bilo kakva neispravnost može da dovede do katastrofalnih posljedica. A javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ove godine otpočeće sa jednim od većih projekata pod nazivom Projekat za unapređenje voda, koji se odnosi kako na pijaću, tako i na otpadne vode.
Čitav projekat košta 25 miliona evra, a nešto manje od polovine finansira se uz pomoć bankovnog zajma. Uz pomoć ovog projekta trebalo bi da bude rešeno i pitanje opasnog otpada, odnosno mulja, a ukoliko bude bilo dovoljno novca, u ovom preduzeću najavljuju i moguću izgradnju manjeg uređaja za prečišćavanje otpadnih voda u Bajmoku. Konstrukcija projekta se odnosi na nekoliko kapitalnih objekata kao što su izgradnja kolektora 2 i 7, bar kada je reč o otpadnim vodama, dok bi izgradnja vodozahvata 2 kao i određenih magistralnih vodova rešila pitanje pijaće vode u mnogim naseljima. Projekti se finansiraju iz zajma IBRD banke, a ukupna vrednost tog dela je 11 miliona evra. Na taj iznos preduzeće je dobilo donaciju od 2 miliona evra od banke koja je zadužena za razvoj Zapadnog Balkana i od tih sredstava će se finansirati izgradnja kolektora 7, što je vrednost negde oko 1 300 000 evra. U toku je javna nabavka koja se odnosi na izbor usluge za predstojeće radove koja će biti završena u junu i odmah nakon toga počinje se sa javnom nabavkom oko izbora izvođača radova. Mi očekujemo da ćemo novembar, decembar mjesec, možda i oktobar, znači već imati izvođače radova, prvenstveno mislim na linijske objekte, znači možemo očekivati ove godine da dobijemo izvođače radova već negdje pred zimu, ako bude uslova za izgradnju, mogli bi startovati sa početkom izgradnje za kolektor 2 pa i kolektor 7. Sa druge strane, donacijom se rešava i pomoć u vršenju nadzora nad izgradnjom tih objekata i rešenje otpadnog mulja, odnosno opasnog otpada koji se mora tretirati. Iz tih razloga, prilikom izrade feasibility studije, koja je rađena 2012. godine aprila mjeseca, mi smo dali značaj na rešavanju ovog problema, tako da je u paket donacije, znači ušla je studija upravljanja muljem, znači ona će podrazumijevati da se preispitaju dokumenti svi koji smo mi uradili, da se izabere pravo rješenje i za muljeve nakon tretmana pitkih voda i nakon tretmana otpadnih voda, nakon čega će se pristupiti izradi idejnog i glavnog projekta. Već naredne godine na proleće može se očekivati i početak radova na magistralnim vodovima, dužine oko 9 km, zajedno sa vodozahvatom 2. Projektom je procenjeno da radovi mogu biti završeni za 4 godine. Projekat pomoći nege u kući koji godinama realizuje gerontološki centar u Subotici prepoznat je od strane Evropske unije kao primjer dobre prakse. Na sastanku koji je održan u Engleskoj zaključeno je da će u narednom periodu Evropska unija da pripremi nekoliko tematskih dokumenata sa idejom daljeg razvoja socijalne zaštite. U tim dokumentima će se utvrditi mere socijalne zaštite koje će da budu obavezne za sve članice Evropske unije. Ideja je da mi do septembra kroz Evropsku socijalnu mrežu utičemo na taj dokument da bismo ga poboljšali, da bismo gradili neka pozitivna iskustva. Moram da kažem da pozitivna iskustva iz gerontološkog centra i Subotice koji se tiču pomoći nege u kući od socijalne zaštite jesu nešto što je posebno zanimljivo i za kolege iz Evropske unije i jeste jedan od modela koji će biti predložen da kroz takozvanu neformalnu negu bude primjen i u određenim zemljama Evropske unije gde još uvijek ne postoji na tom nivou. Mesečna pretplata za radio televiziju Srbije bit će ukinuta, a javni servis će u naredne 3 godine preći na finansiranje iz republičkog budžeta, piše Dnevni list Danas. Prema saznanjima tog lista, prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić odlučio je da će se javni servis u naredne 3 godine finansirati isključivo iz budžeta, pošto je nedavno odbacio predlog da se pretplata za RTS naplaćuje preko poreza na imovinu. Vučić je prema istom izvoru obavestio one koji učestvuju u pisanju zakona o elektronskim medijima da pretplatu treba ukinuti i da ne treba uvoditi nove namete građanima, već da će se javni servis finansirati iz budžeta dok se ne pronađe bolje rješenje. A pomeranjem kazaljki na časovnicima za 1 sat unaprijed u nedjelju 31. marta u 2 sata ujutru počeće letnje računanje vremena, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. Na osnovu zakona o računanju vremena, letnje računanje vremena u ovoj godini počinje posljednje nedjelje marta, tako što se vreme u 2 ujutru pomera za 1 sat unaprijed i računa kao 3 sata. Prema važećem zakonu, letnje računanje vremena u Srbiji završava se posljednje sedmice u oktobru. Cilj pomeranja vremena uglavnom je ušteda električne energije.
Letnje računanje vremena je kod nas prvi put uvedeno 27. marta 1983. godine. Od 1995. godine kazaljke na satovima su pomerene u posljednjoj sedmici septembra na osnovu odluka koje je donosila vlada, a 2006. godine je donet novi zakon u toj oblasti i letnje računanje vremena usklađeno je sa Evropskom unijom. Dakle, večera spavamo jedan sat manje. A fudbaleri Spartak Zlatibor Vode konačno su zabeležili pobedu na svom terenu. Savladana je ekipa Novog Pazara i to rezultatom 2:0. Golove za Spartak su postigli Despotović u 23. minutu i Torbica iz penala u 73. minutu. Meteorolozi za sutra najavljuju vreme slično današnjem, evo i detalja. Sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, duvaće umeren južni vetar. Minimalna temperatura 10, maksimalna dnevna 18 stepeni. Biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika, a naročito na asmatičare i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Meteoropate mogu osjetiti nervozu, poremećaj sna i reumatske bolove. U saobraćaju je i dalje neophodna povećana pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Crkve i vernici koji poštuju gregorijanski kalendar sutra obeležavaju Uskrs, praznik kojim se slavi Hristovo vaskrsnuće. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ove godine otpočeće sa jednim od većih projekata pod nazivom Projekat za unapređenje voda, koji se odnosi kako na pijaću, tako i na otpadne vode. Pomeranjem kazaljki na časovnicima za 1 sat unapred, u nedjelju 31. marta u 2 sata ujutru počeće letnje računanje vremena. Fudbaleri Spartak Zlatibor Vode konačno su zabeležili pobedu na svom terenu. Savladana je ekipa Novog Pazara i to rezultatom 2:0. Bio ovo Infoblok, ostanite dalje uz program i u Eko televizije. Prijatno večer.